Počinje vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 27-godišnjeg MK iz tog grada. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. On se sumnjiči da je upravljao automobilom BMW beogradske registracije bez položenog vozačkog ispita i u stanju teške alkoholisanosti, a policajcima koji su ga zaustavili prilikom kontrole saobraćaja pretio i vređao ih. Po nalogu nadležnog tužioca njemu je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u Parizu, gde se sastao sa predsjednikom Francuske Emanuelom Macronom. Šef Francuske države dočekao je predsjednika Vučića uz vojne počasti, prisutnu gardu ispred Elisejske palate, nakon čega su započeli razgovore u četiri oka. Ovaj susret dvojice predsjednika održava se u važnom trenutku, dan uoči nove runde dijaloga između Beograda i Prištine u Briselu, a prema ranijoj najavi Vučić i Macron su razgovarali o bilateralnim odnosima, naročito o ekonomskoj saradnji, situaciji u regionu sa posebnim osvrtom na Briselski dijalog i evropske integracije Republike Srbije. Vlada Republike Srbije usvojila je na današnjoj sednici uredbu o utvrđivanju državnog programa obnove objekata javne namene u javnoj svojini u oblasti obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite, oštećenih ili porušenih usled desa poplave i grada u maju i junu 2018. godine. Vlada je opredelila sredstvo u iznosu od 400 miliona dinara za lokalne samouprave u kojima je proglašena vanredna situacija nastala usled kišnih padavina i grada i u kojima je urgentno neophodno sprovođenje programa sanacije ili izgradnje novih objekata javne namene. Za državni program obnove komunalne infrastrukture, mostova, puteva drugog reda i sanacije klizišta na pojedinim putnim pravcima, Vlada Republike obezbedila je sredstvo u iznosu od 1,6 miliona dinara. Između 70 i 80 divljih deponija stvori se tokom trajanja jednogodišnjeg doba na teritoriji opštine Stara Pazova. Nadležni ističu da je jedan od najkritičnijih poteza putni pravac između Nove Pazove i zemunskog naselja Busije, gde su divlje deponije samo tokom ove godine čišćene tri puta. Za neadekvatno odlaganje otpada i stvaranje divljih deponija nadležna je komunalna inspekcija pri odjeljenju za inspekcijske poslove i komunalne delatnosti, a za čišćenje istih odgovorno je javno komunalno preduzeće Čistoća. U nadležnom preduzeću ističu da dnevno ovo preduzeće skupi i od 120 do 140 tona otpada koji se odlaže na gradskoj deponiji u Staroj Pazovi. Podsećamo, kazne za lica koja odlažu otpad na nepropisnim mestima kreću se do 100.000 dinara, a uzimajući u obzir da je videonadzor postavljen na najkritičnijim lokacijama, otkrivanje počinilaca sve učestalije. Preko 322 miliona dinara u budžetu opštine namijenjeno je za kapitalne projekte u Staroj Pazovi. Među najznačajnijim projektima je rekonstrukcija i dogradnja dela lokalnog puta od raskrsnice ulica Svetosavska iz Majovina u Staroj Pazovi do ispred raskrsnice sa ulicom Milenka Pevca u Starim Banovcima, što zahteva i postavljanje privremene saobraćajne signalizacije. Pored ove, među značajnim investicijama jesu i radovi na periodičnom održavanju opštinskih puteva i ulica na teritoriji opštine, i to u sljedećim ulicama u Staroj Pazovi: Branka Radičevića, Partizanskog odreda, Pere Ninkovića, Nikole Momčilovića, 21. oktobra i Jana Sikore. Zatim u Crnogorskoj ulici u Novoj Pazovi i ulici Zore Avakumović u Golubincima. Još jedan od značajnijih projekata tiče se rekonstrukcije raskrsnice na kojoj se ukrštaju Fruškogorska, Vinogradska i Masarikova ulica u Staroj Pazovi i izgradnja kružnog toka. Pored toga, obezbeđena su sredstva za izgradnju kanalizacione mreže upotrebljenih voda sa kućnim priključcima u delu ulice Jana Sikore i doktora Georgije Mihajlovića, a bit će izgrađena i trasa javne rasvete na koridoru deonice puta Putinci, Stara Pazova, Stari Banovci, ulicama Vuka Karadžića i Banovačkoj, kao i oko petlje za uključenje na autoput. 30 miliona dinara opredeljeno je u opštinskom budžetu za realizaciju programa crkvi i verskih zajednica u cilju unapređenja verskih sloboda i ostvarivanja opšteg dobra i zajedničkog interesa. Najveći deo sredstava, 7 miliona dinara, namijenjen je za sanaciju krova, uređenje crkvene ograde, porte i sanaciju crkvene svečane sale u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Vojki. Pored toga, ove godine nastavljaju se radovi na freskopisanju hrama Prebodobne majke Paraskeve Svete Petke, za što je izdvojeno 4 miliona dinara, kao i radovi na izgradnji hrama Prebodobne majke Angeline u naselju Banovci Dunav, za što je opredeljeno 3 miliona 200 hiljada dinara.
U Belegišu će se 3 miliona dinara utrošiti za restauraciju ikonostasa i stasidija u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja, kao i za restauraciju ikonostasa u kapeli Svetog Pantelejmona na mesnom groblju. Ove godine pristupit će se izradi drugog dela projekta Svetosavskog doma, a izgradit će se kapije i ograda na porti u hramu pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi, što će koštati 2,5 miliona dinara. Preostala sredstva namenjena su za programe i ostalih crkvi u Staroj i Novoj Pazovi, Novim Banovcima, Krnješevcima i Golubincima, a izdvojena su sredstva i za funkcionisanje Svetosavskog zvonceta. Sutra u periodu od 9 časova do 12 časova naselje Surduk neće imati vode. Isključenje kompletnog naselja neophodno zbog radova na vodovodnoj mreži. Trenutno u omladinskom pogonu fudbalskog kluba Podunavac plavo-bele boje brani 80 fudbalera koji nastupaju u Novosadskoj Sremskoj ligi, a odnedavno je uspostavljeno i tehničko-poslovna saradnja sa školom fudbala Vojvodine, tako da fudbaleri kad napune 12 godina prelaze u fudbalski klub Podunavac. Prvi tim fudbalskog kluba Podunavac sezonu u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug završio je na 5. mestu, sledeće sezone cilj im je prvo mesto i omasovljavanje mlađih kategorija. Vreme sutra promenljivo oblačno i malo svežije sa povremenom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura u Staroj Pazovi 27 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.